Nakon što je Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine odobrila Pfizerove vakcine, Zavod za javno zdravstvo Federacije BiH započet će raspodjelu 15.210 doza po kantonima. Vakcine AstraZeneca, koje su također putem COVAX mehanizma stigle u našu zemlju, i dalje su na čekanju, jer nije dostavljena kompletna dokumentacija. Zavodu je danas stigao i pozitivan nalaz iz Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, tako da već sutra krećemo sa distribucijom prema kantonima, a koja će biti raspoređena na isti način kao i sva dosadašnja cjepiva po unaprijed utvrđenom algoritmu. Vakcine iz COVAX-a spremno očekuju u Domu zdravlja u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Dom zdravlja je ranije pozvao građane da se prijave za vakcinaciju. Očekuju se još ti papiri koji su u dolasku iz Agencije za lijekove kao te neke finalne kontrole, tako da evo nadamo se kroz sutrašnji dan da bi trebala cjepiva stići. Javljaju se ljudi svih dobnih skupina, svih profila, bez ikakvog pravila. Zaista onako impresivan odaziv, linije su još uvijek otvorene i kontinuirano će biti otvorene za prijavu za cjepivo. Iako je danas trebala stići druga tura vakcina iz COVAX-a, prema ranim najavama ministrice vanjskih poslova Bisere Turković nije poznato kada će doći. Iz ministarstva nisu dali zvaničnu informaciju, dok se čeka veća isporuka vakcina putem COVAX-a, koju je Bosna i Hercegovina još prošle godine uplatila, domaće vlasti negoduju zbog sporosti u isporuci, a još nije bilo isporuke vakcina ni putem evropskog mehanizma. Nama su uzeli 6,5 miliona evra prošle godine, u decembru, za vakcini, sad nam ne isporučuje vakcinu. Gdje to ima na svijetu? Sam na zapad, jel? Što nam ne isporučite naš vakcin? U međuvremenu donacije vakcina stižu u Bosnu i Hercegovinu, 30.000 Sinovac vakcina iz Turske, a uskoro i 50.000 iz Kine. Vijeće ministara BiH dogovorilo je raspodjelu, pa će tako Federaciji BiH pripasti 30.380 doza iz kineske donacije te 17.980 iz Turske. Republika Srpska dobit će 18.620 doza vakcina iz Kine te 11.020 doza iz donacije Turske. Brčko distrikt će dobiti po 1000 doza vakcina iz obje donacije. Realizacija donacije Narodne Republike Kine je u toku. Očekujemo da u najskorije vrijeme dođe do isporuke vakcina. Bosna i Hercegovina do sada je dobila 89.600 vakcina. Pola od toga došlo je putem COVAX-a, a pola su donacije. Republika Srpska je naručila više od 800.000, a do sada je stiglo 42.000. Federacija Bosne i Hercegovine još nije osigurala ni jednu vakcinu putem direktne nabavke.